Odred izviđača Vera Blagojević obeležava značajan jubilej, 60 godina postojanja, a po 41. put tradicionalno organizuje akciju Majski susreti. Takmičarske aktivnosti ove godine odvijaju se na Letnjikovcu, kroz gradske ulice i na prostoru Starog grada. Cilj je da se grupe uz pomoć mape snađu u nepoznatom prostoru i dođu do cilja. Oni imaju takmičenje u orijentaciji, znači orijentaciju snalaženja u prirodi pomoću karte busole, slanje poruke pomoću signalnih zastavica, minskog polja, prolaze minskog polja i ostalih izviđačkih aktivnosti koje obuhvataju još jedan mali niz ocrtanja skice, krokija, profila, itinerara puta i još kojekakvih jako, jako bitnih detalja za nas. Ovog vikenda u kampu u Letnjikovačkoj šumi boravi blizu 300 izviđača i planinki, koji su u naš grad stigli iz Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Makedonije i Srbije. Prvi utisci super. Mi smo inače prvi puta ovdje na ovom takmičenju i na poziv odreda i Šapca smo došli i zadovoljni su za sad. Ide sve po planu. Prvi put smo u Šapcu i da kažem, privukli su nas drugari koji smo upoznali na drugim takmičenjima u našoj državi. Kada smo došli, samo jedna ekipa koja će se takmičiti u starijoj kategoriji. Jedva čekamo da počne takmičenje, vrlo smo uzbuđeni i očekujemo da će biti jedno izuzetno druženje, takmičenje i da ćemo upoznati mnogo novih prijatelja, da ćemo naučiti mnogo novih stvari i da ćemo se super provesti. Iz Novog Pazara je došla jedna patrola izviđača starijih planinki. Ovdje smo prvi put. Utisci prvi su stvarno fenomenalni, ovaj prostor ovdje, ova šuma, mjesto gdje je smešten kamp su izuzetni, stvarno za svaku pohvalu. Interesantno je napomenuo da je pre nekih 32 godine možda jedna ekipa izviđača iz Šapca boravila u Novom Pazaru kad je bilo republičko takmičenje u to vrijeme u Novom Pazaru. I evo, posle 32 godine mi smo se organizovali i došli da uzvratimo tu posetu. Posle toliko vremena, drago nam je što smo ovdje i nadamo se da će boravak biti prijatelj. Šabački majski susreti još jednom pokazuju svu lepotu jednog po svemu posebnog sveta, sveta izviđača.